Drugom svjetskom ratu vođene su mnoge velike bitke, od kojih su neke bile skoro epskih dimenzija. Pa ipak, nijedna od njih ne može se meriti sa bitkom za Staljingrad. Po svom trajanju, žestini, po upornosti obeju strana, po nemilosrdnim ogorčenim borbama za svaki podrum, za svaki stepenik razrušenog grada, Staljingradska bitka prerasla je gotovo u legendu. Ona je nekako postala i sinonim krvavih fanatičnih bitaka po kojima je čitav drugi rat i inače poznat. A naročito takozvani istočni ili ruski front. I ne samo to, bitka za Staljingrad imala je i svoju historijsku težinu, jer je označila svojevrsnu prekretnicu u daljem ratu. Posljednje je, naime, nemačka ratna mašina počela je polako, ali neumitno, da se kotrlja unazad. Nade u veliku pobedu zauvek su ostale ugašene i zatrpane u pepelu staljingradskih ruševina. Da biste shvatili koliko je Staljingradska bitka bila velika u svakom pogledu, malo ću se poslužiti i ciframa. Elem, bitka je trajala od 23. jula 1942. do 2. februara 1943. A u njoj je ukupno učestvovalo 2 miliona ljudi. Sa 20.000 topova i minobacača, oko 2.000 tenkova i isto toliko aviona. Ali krenimo redom. U proleće 42. godine Nemci su na istočnom frontu držali čak 80% svojih ukupnih vojnih efektiva. Od ukupno 232 divizije, 178 je bilo na istočnom ratištu. Povrh toga, bilo je predviđeno i angažovanje 28 satelitskih divizija, to jest rumunskih, mađarskih i italijanskih snaga, koji su kao saveznici osovine također davali svoj danak nemačkim ratnim naporima na istoku. Takozvanom direktivom broj 41 od 5. aprila 1942. Nemačka vrhovna komanda dala je zadatak grupi Armija Jug da ovlada Kavkazom, pošto prethodno zauzme poluostrvo Kerč i Sebastopol. Za ofanzivu na Kavkaz bilo je predviđeno 68 nemačkih i 28 satelitskih divizija. A zadatak je trebalo izvesti u 4 etape. U prvoj etapi trebalo je zauzeti Voronjež. U drugoj, uništiti sovjetske snage u velikom luku Dona. U trećoj, izbiti na Volgu u rejonu Staljingrada i prekinuti saobraćaj na reci.
i u četvrtoj, posljednjoj etapi, glavnim snagama ovladati Kavkazom. Valja reći da je u tom periodu jedna nemačka armija imala u prosjeku po 17 divizije, a sovjetska svega 6-7. Pored toga, sovjetske armije su u ljudstvu bile i za trećinu slabije od Nemačke. U toku priprema za ofanzivu na Kavkaz, koja je dobila šifrirani naziv Fall Blau, došlo je i do poznate bitke za Harkov. Sovjeti su u njoj pretrpeli neuspeh, ali ipak barem su malo usporili i odložili nemačku ofanzivu. Grupa Armija Jug započela je ofanzivna dejstva 28. juna sa linije Taganjrog-Kursk i uspjela da probije odbranu sovjetskog, jugozapadnog i južnog fronta. Sovjetske snage su tom prilikom umalo izbegle opkoljavanje i potpuno uništenje. Sredinom jula grupa Armija Jug podeljena je na dve grupe armija, A i B. Prvom je komandovao Feldmaršal List, a sačinjavale su je Nemačke 17. prva i četvrta oklopna armija, te Rumunska treća armija. Drugom je komandovao general von Weichs, a u svom sastavu imala je Nemačke drugu i šestu armiju i Mađarsku drugu armiju. Hitler je bio nestrpljiv. Želeo je da se što pre domogne Kavkaza. Uostalom, to mu je bio jedan od vodećih ciljeva na istoku. To nikada nije ni krio. A zašto Kavkaza? Pa zbog nafti. I laiku je bilo jasno da bez nafte nema ratovanja, a kamoli Hitleru. Isto to znali su i Sovjeti, i to jako dobro. Elem, Hitleru se žurilo i zato je odlučio da preskoči prve tri etape ofanzive i odmah krene na četvrtu. Po svom običaju, ignorisao je mišljenja svojih iskusnih i opreznih generala. Ako se u to vrijeme neko od njih još uopšte i usuđivao da kaže šta misli. Se 3. jula Hitler izdaje direktivu broj 45, kojom Listova grupa Armija A dobija naređenje da sa Donjeg Dona nadire prema Kavkazu i zauzme Batumi i naftonosna polja Majkopa i Groznog. A nakon toga da ovlada prevojima na Kavkazu i prodre do Bakua i Tbilisije. Von Weichsova grupa Armija B je do 20. jula već izbila sa svojim glavnim snagama na liniju Voronjež-Serafimović-Tormosin. Njen zadatak bio je da sa Paulusovom 6. armijom zauzme Stalingrad
i sa ostalim snagama organizuje odbranu na Donu. Obe ove grupe armija imale su vazdušnu podršku 4. vazduhoplovne flote, koja je u svom sastavu imala oko 1200 aviona. Da budem precizniji, Listovu grupu armija podržavao je 4. a von Weichsovu 8. vazduhoplovni korpus. U međuvremenu, sovjetska vrhovna komanda je Jugozapadni front preimenovala u Staljingradski front. Komandant je bio maršal Timošenko. A u svom sastavu ovaj front je imao 31., 57., 62. i 64. armiju. Vazdušnu podršku davala je 8. vazduhoplovna armija sa oko 200 aviona. Staljingradski front, odnosno grupa armija, je do 23. jula organizovao odbranu na frontu širine 530 km. Od Pavlovska i Serafimovića na Donu, pa dalje na jug. Zadatak Timošenkove grupe armija bio je više nego jasan. Da zatvara sve pravce prema Staljingradu. Von Paulusova 6. armija, čije ime je sudbinski vezano za Staljingradsku bitku, imala je u svom sastavu 8. i 51. korpus, a od oklopnih snaga 14. i 24. oklopni korpus. I njen zadatak bio je vrlo jasan. Najpre je trebalo da opkoli i uništi sovjetske snage u velikom luku Dona, a potom da izbije na Volgu i zauzme Staljingrad. Niko tada nije ni slutio da će taj famozni grad biti jednostavno neosvojiv. Ali o tom potom. Da bi uspešnije obavila zadatak, 6. armija podeljena je u dve operativne grupe, severnu i južnu. Severnu su sačinjavali 8. i 14. oklopni korpus, a južnu 51. i 24. oklopni korpus. U stvari, kao datum početka Staljingradske bitke uzima se 23. jul. Jer je toga dana severna operativna grupa krenula u napad pravcem Kleckaja i probila front sovjetske 62. armije. Ova grupa uspjela je da kod Gornje Buzinovke opkoli dve sovjetske pešadijske divizije i 25. jula izbije na Don. Južna grupa je sa napadom počela nešto kasnije, tek 25. jula. I to usled pomanjkanja goriva. Ali ipak je uspjela da probije front sovjetske 64. armije. D
Da bi pojačala ugroženi deo fronta, sovjetska vrhovna komanda šalje 25. jula dve oklopne armije, prvu i četvrtu. Doduše, ove armije bile su još nepotpune. Prva je imala 160, a druga 80 tenkova. Pa ipak, bila je to prva pojava sovjetskih oklopnih armija u dotadašnjem toku rata. I mora se priznati da im je debi bio vrlo uspešan. Uz podršku avijacije, prva armija izvršila je iz oblasti Kalača protiv udar i uspjela da zaustavi Nemce. Dok je četvrtoj armiji pošlo za rukom da iz obruča oslobodi opkoljene sovjetske snage pod Gornje Buzinovke. Na navedenim pravcima borbe su vođene sve do 10. augusta, kada su sovjetske snage morale da se povuku i obrazuju takozvani Kalački mostobran, koji se protezao od Kamenskog do donjeg toka reke Čir. Jedan deo snaga, tačnije 64. armije, povukao se na levu obalu Dona. Pažljivijom analizom ovih operacija dolazi se do sljedećeg zaključka. Sovjetske snage nisu uspjele da zaustave Nemce u velikom luku Dona. Ali postigle su nešto drugo. Usporile su nemačku ofanzivu i stvorile dragoceno vrijeme za evakuaciju i organizaciju neposredne odbrane samog Staljingrada. Mada su, s druge strane, svojim povlačenjem oslobodili neprijatelju novi prilaz gradu iz pravca između Dona i Kalmičke stepe. Bilo kako bilo, Staljingrad se spremao za odsudnu odbranu. U tom smislu izvršene su i promjene u komandnom kadru. Timošenko je smijenjen, a na njegovo mjesto komandanta Staljingradskog fronta došao je Gordov. Inače, ovaj front zatvorao je zapadni pravac prema Staljingradu. Jugoistočni pravac zatvorao je takozvani Jugoistočni front pod komandom legendarnog Jerjomenka. U isto vrijeme, kao pojačanje Staljingradu, pristizala je i slavna prva gardijska armija. Stanovništvo grada, koje je u tom trenutku brojalo oko 150.000 ljudi, pripremalo se za odlučnu odbranu. Užurbano se radilo na podizanju čak tri odbrambena pojasa, koji su zatvarali prilaze grada. Došlo je vrijeme za biti ili ne biti. To je svako dobro znao. A Nemci su se neumoljivo približavali. Prašina
koja se dizala iza gusenica njihovih tenkova, mogla se vidjeti kilometrima daleko. Ali o tome šta se dalje zbivalo, bit će reći u narednoj emisiji Arsenala.